Seminar će biti realizovan tokom dva dana, prvog dana u Politehničkoj školi ovde, a narednog dana u laboratoriji Građevinskog fakulteta ovde u Subotici. Tokom seminara nastavnici koji dolaze iz svih delova Srbije imaće prilike da se upoznaju sa graditeljskim nasleđem Subotice, ali i da obiđu preduzeće proizvođača građevinskog materijala Masterplast u Subotici.